Kako alternativna televizija saznaje, dogovor da Mirko Šarović preuzme Srpsku demokratsku stranku postignut je sa liderom SDS-a Vukotom Govedaricom. Izvor ove televizije tvrdi da je u Istočnom Sarajevu održan sastanak na kojem je Aleksandra Pandurević odlučila da uskrati podršku Govedarice i podrži Šarovića. Ona je nezadovoljna raspodjelom pozicija nakon oktobarskih izbora jer joj je obećano delegatsko mjesto, ali nije isključeno da dobije mjesto savjetnika Sonje Karadžić-Jovičević, potpredsjednika Narodne skupštine Srpske. U svakom slučaju, Mirko Šarović ima sve veću podršku da preuzme rukovodstvo SDS-om. ATV je objavila da bi na skupštini SDS-a moglo doći do rasprave o povjerenju Vukoti Govedarici. Eventualni dogovor sa Mirkom Šarovićem olakšao bi unutar stranačke izbore. Šarović je danas izjavio da ne zna za dogovor da on preuzme liderstvo u SDS-u.